Ugovor o isporuci drugog puka protivvazdušnog raketnog sistema S-400 je potpisan i počeo je da se sprovodi, saopštio je za Sputnik direktor Federalne službe za vojno-tehničku saradnju Rusije Dmitri Šugajev. Već je potpisan odgovarajući ugovorni dokument za isporuku drugog puka S-400 Turskoj, kojim je između ostalog predviđena lokalizacija proizvodnje pojedinih komponenti sistema. Ugovor se trenutno sprovodi u praksi, precizirao je Šugajev. Prema njegovim rečima, Turska ostaje važan partner Rusije. Države imaju bliske trgovinske i ekonomske odnose. Aktivno se razvija bilateralna saradnja u mnogim oblastima, uključujući i vojno-tehničku saradnju. On je istakao da je PVO S-400 Triumf jedinstven sistem. I mogu potpuno uvereno da kažem da nema osnova da se smatra da će u narednim godinama i jedna država stvoriti sistem koji bi po svojim taktičko-tehničkim karakteristikama mogao da se približi sistemu S-400 Triumf, konstatovao je Šugajev. Predsednik Turske Recep Tayyip Erdogan je krajem avgusta 2021. godine izjavio da ne sumnja u kupovinu drugog puka S-400 od Rusije. Rusija i Turska su 2017. godine zaključile prvi ugovor za komplet za puk S-400 u vrednosti od 2,5 milijarde dolara sa opcijom kupovine još jednog puka. Isporuke prvog puka turskoj strani izvršene su u leto i jesen 2019. godine.